Javno komunalno preduzeće Gradska toplana je blokirano zbog duga prema Srbijagasu, preduzeću koje dobavlja prirodni gas Zrenjaninskoj toplani. Mi smo blokirani na sumu 43 miliona, dok je naš ukupan dug prema Srbijagasu 273 miliona. Iz tih razloga, juče smo i delili opomene potrošačima na sistemu distribucije prirodnog gasa. Iz razliku, dakle, od prethodnih puta mi ćemo sada biti, dakle, na neki način oštri u naplati i isključenju naših potrošača. Molimo, dakle, iz tih razloga naše potrošače kako na sistemu distribucije prirodnog gasa, tako i one potrošače koji su na sistemu daljinskog grejanja, da na vreme plaćaju svoje račune, da plate svoje zaostala dugovanja, dakle, kako bismo poslovali u narednoj godini kvalitetnije. Blokada računa Zrenjaninske gradske toplane neće uticati na potrošače koji su prethodno sklopili sporazume o dinamici isplate njihovih dugovanja, ali neće biti moguće da se sklope novi zbog trenutne situacije. Ono što je važno našim korisnicima napomenuti jeste da je danas 2. oktobar i da od danas stupaju na snagu nove cene prirodnog gasa. Mi smo od agencije 25. septembra dobili saglasnost na nove cene, predložene cene koje je dao naš nadzorni odbor i samo da podsjetimo građane da je ta cena za domaćinstvo 42,19 dinara za isporučeni kubni metar prirodnog gasa, govorim dakle o cenama koje su bez PDV-a. Reč je dakle o pojeftinjenju prirodnog gasa za domaćinstva i ostale kategorije potrošača koji su naši kupci. Iz gradske toplane su apelovali na njihove korisnike koji imaju dugovanja da ih što pre izmire. Najavljena je rigoroznija naplata dugovanja zbog blokada ovog značajnog javnog preduzeća. Najavljena je rigoroznija naplata dugovanja zbog blokade ovog značajnog javnog preduzeća.